U sredu 12. januara 2022. godine, kada naša Sveta crkva proslavlja i praznuje svetu mučenicu Anisiju i prepodobnu Teodoru, njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski gospodin Jovan, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Mladenovcu. Lepoti bogosluženja doprineli su pojci hrama Svetog Save u Beogradu. Povod za ovo liturgijsko sabranje, pored sveopšteg i sveradusnog predukusa Carstva Božijeg, što jeste svaka sveta liturgija, bio je sastanak arhijerejskih namesnika Šumadijske eparhije sa svojim arhijerejem, gospodinom Jovanom. Pored svih arhijerejskih namesnika, na svetoj liturgiji su prisustvovali i svi sveštenici Mladenovačkog namesništva i priličan broj vernika Mladenovca. U svojoj bogonadahnutoj besedi naš vladika je rekao: Hristo se rodi, braćo. Evo nalazimo se u periodu proslavljanja Božića po Božiću. I to crkva čini, braćo i sestre, kao što pred velike praznike crkva uvodi takozvano predpraznestvo, tako crkva i o velikim praznicima uvodi i popraznestvo, da bi svoj verni narod što više zadržala u poruci toga praznika. I zaista, braćo i sestre, praznik Božić, veliki je praznik. Praznik, kako kažu sveti oci, da je temelj svih drugih praznika. I zato i Božić, kao i drugi veliki praznici, kao što rekoh, imaju i predpraznestvo, imaju i popraznestvo. Rekoh, mi se nalazimo u ovom periodu popraznestva i sutra ćemo proslaviti takozvano, kako crkva kaže, odanije Božića. Kada još jednom treba, a i uvek, ne samo još jednom, da se vraćamo Božiću. Jer Božić je praznik, braćo i sestre, kada mi treba da preispitamo sebe. Da preispitamo sebe, a preispitati sebe ne možemo ako ne uđemo u sebe. A ući u sebe nećemo moći ako nemamo veru i ako nemamo smirenje. Da preispitamo sebe, zašto? Zato, braćo i sestre, što treba da vidimo da li je u mom i tvom srcu, da li postoji bilo šta od one vitlejemske pećine. Drugim rečima, da se preispitamo da li se Hristos neprestano rađa u nama, braćo i sestre. Jer ako mi setimo se Božića samo od godine do godine, od kalendara do kalendara, nismo dobri hrišćani, braće i sestre. Zato treba da, kako isto kažu sveti oci, čovjek treba od svog srca da napravi tu vitlejemsku pećinu. Pećinu u kojoj se rodio Gospod. I evo sada, kao što sam rekao, da ne možemo bez smirenja ući u sebe, pogledajte, braće i sestre. Gospod Isus Hristos, Bog, stvoritelj neba i zemlje, On ne rađa se u nekim tamo palatama, u nekim raskošnim dvorovima, nego bira, šta bira? Pećinu, odnosno bira štalu, braćo i sestre. A što? Pa da se kaže da sve ono čega se Bog dotakne, da je to osvećeno i da je to sveto. I ta štala, naše štale, kao što znamo, zaudaraju, je tako, ali tamo gdje se Hristos rodio, tamo su mudraci doneli, braće i sestre, kaže, i zlato, i livan, i smirnu,
doneli duhovne darove, doneli duhovne mirise, jer su mirisali onom zvezdom koja ih je vodila do Vitlejemske pećine. I zato, braćo i sestre, ponavljam i sebi i vama, Božić je prelomni događaj u istoriji celoga sveta. To je trenutak kada se Bog poistovetio s čovekom. Pazite, braćo, Bog se poistovetio sa čovekom, a ljudska priroda, ili bolje rečeno, Hristos kad je uzeo ljudsku prirodu na sebe, tu ogrehovljenu našu prirodu, on je uzneo do prestola nebeskoga, kako se to kaže, braćo i sestre. Eto, vidite kako sve, opet ponavljam, što se dotakne, čega se dotakne Bog i ko se dotakne Boga. E, on više i neće ni da pomisli na svoju gordost, pa da kaže, e ja, nego šta će govoriti? Doći će do smirenja i to ja zamenit će sa ti. E, tu je malo teže kad je u pitanju da mi se ne okrni moja sujeta. Tu malo teže to podnosimo, da zamenimo svoje ja sa ti. A dokle god ne zamenimo to ja sa ti, ne možemo se spasti, braću i sestri. Jer čim govorimo ja, onda ti ne daješ uopšte, ne daješ mjestu Bogu, braću i sestri, da Bog čini čuda. Da Bog, ovaploćeni Bog, uđe u mene i tebe i da nas ovaploćava neprestano. Zato, braćo i sestre, Hristovo rođenje je u neku ruku, opet kako kažu sveti oci, stvaranje, novo stvaranje sveta i, kao što rekao, prelomni događaj u istoriji sveta. Da se Gospod nije rodio, da Gospod nije došao, onda znači on ne bi ispunio sve ono što su njemu i proroci i pravednici govorili. I sad vidite, braćo i sestre, šta znači vera u naše svete pretke vekovima, hiljadama i hiljadama godina iščekuju dolazak Mesije. Znaju, otkriveno im je, da, braćo i sestre, otkriveno Duhom Svetim, da će doći Spasitelj. I to osjećanje i to otkrivenje koje su dobijali, snažilo ih je da ne potonu, da ne poginu duhovno, braćo i sestre. Snažilo ih je. A da Hristos nije došao, onda bi proroštvo zamuklo, što bi rekli sveti oci. Onda se ne bi ostvarivalo. Ali Hristos je došao. I kada je došao? U svoje vreme. U ono vreme, kako kaže apostol Pavle, kad se prevršila čaša bezakonja. Da, da, čaša bezakonja. I kad je već dobar deo gubio veru, e, tada se Gospod pojavljuje. I tada vraća veru, braćo i sestre, u rod ljudski. Pojavljuje se neobičan čovek, pojavljuje se Spasitelj. A gde je Spasitelj, tu je i spasenje. I zato ako ne prizivamo Spasitelja i ne priznamo Spasitelja za svoga Spasitelja, nećemo biti spaseni. Dakle, braćo i sestre, Božić je veliki praznik i zbog toga što je Bog na Božić zagrlio čoveka i čovek zagrlio Boga. E, od mene i tebe stoji, brate i sestro,
da li smo u tom zagrljaju Božjem, a jesmo u zagrljaju Božjem ako ispunjavamo ono što Bog traži od nas. A šta Bog traži od nas? Ono što je govorio blažene usmane patrijar Pavle, da budemo ljudi. Da budemo ljudi, ali koji ljudi? Božji ljudi. Ne ljudi sa svojim egom. Ne ljudi sa svojom strašću i ostrašenošću, nego ljudi sa verom i smirenjem. I ako ispunjavamo volju Božju ili trudimo se, a naš narod lepo kaže pregaocu i Bog pomaže, je tako? Ako to ispunjavamo, osjetit ćemo taj zagrljaj Božji, braći i sestre. A njegov je zagrljaj veći i od neba i od zemlje. Njegovo je krilo veće, braće i sestre, od neba i zemlje, i na njegovom krilu i u njegovom zagrljaju ima mesta za svakoga čoveka na svetu, braće i sestre. Zato nemamo izgovora, ono što bi mi često kazali, ma neću da se guram tamo, nema mesta, pa neću da mislim na svoje spasenje, nego teram svoje. E, to teranje svoje oteraćete i tebe i mene, brate i sestro, van zagrljaja Božijega, van krila Božijega, braćo i sestre. Tako da, biti u zagrljaju Božije znači osjećati Boga. Ne samo da ga osjetimo, braćo i sestre, time što govorimo o Bogu i kažemo ja verujem, ja ovo, ja ono. Treba i to. Ali osjetiti Boga, to znači zaradovati se Bogom. Osjetiti Boga znači osjetiti Svetu Trojicu u sebi. Osjetiti crkvu Hristovu, braćo i sestre. A crkvu ćemo osjetiti ako crkvom živimo i ako crkvi služimo, a ne da se crkvom služimo, braćo i sestre. Imate i takvih ljudi koji su, kažu, revnosti. Ja za crkvu podižem to, ja za crkvu uradim to, ja ovo. Čoveče, možeš da sagradiš ne znam koliko i crkava, palata. Šta ti vredi kad nisi sagradio Boga u sebe, kad nisi izgradio smirenje u sebe, nego i to što si uradio samo ti služi na duhovnu propast. Zašto? Zato što se hvališ. A ljudi koji se hvale, oni misle da su svi ispod njega, da tako kaže. Da ništa ti drugi toliko mnogo ne znaju, jer on to Bože zna. On je sagradio ne znam koliko crkava, koliko dvorova, koliko ne znam ovih svega. A čoveče, da li si u tu građevinu, kad si ugrađivao ciklu, da li si se setio Boga? Da li si se setio da to radiš za Boga, a ne za sebe? Dakle, braćo i sestre, rođenjem Hristovim, kako bih rekao, sve je dobilo svoj pravi smisao. Dok nije Hristos se rodio, mi nismo imali smisla. A izgubili smo i cilj, gubimo i cilj, braćo i sestre. Sve se u Hristu smisao, sav se On, kako da kažem, obnavlja. I zato, braćo i sestre, ako smo u crkvi, a jesmo u crkvi, jesmo kršteni, treba da u crkvi živimo. A kako se u crkvi živi? Živi se bogoslužbe, bogosluženje. Znači molitvom, braćo. A ne da se samo molim ja sad kad sam na liturgiji, a kad izađem iz ovoga hrama, nastavljam po svome starom, nastavljam da sebe hvalim, da sebe uznosim. A čovjek ne može sebe pohvaliti dok prvo drugoga ne pokudi, braćo i sestre. Neko će opet kazati, pa nije to baš tako. Jeste, zato što ti povlađuješ sebi,
A u suštini jeste tako, braćo i sestre. Dakle, braćo i sestre, Hristovom rođenju mnogi su se obradovali. Mnogi. Ima, nažalost, i oni koji se nisu njegovom rođenju obradovali. To je ko? Onaj Irod koji je sad bio u svojoj slavi, u svojoj vlasti, a od mudraca čuo da će se roditi Hristos, car Izrailjev. Oni se bi govorili, mu koji je car, čoveče? Ja sam jedini car, nema više careva, ja sam. I šta je rekao mudracima? Idite, kad nađete to dete tamo, dođite da mi kažete da i ja da mu se poklonim. Vidite lukavstvo ljudsko, braćo i sestre. Kaže da se pokloni, a u stvari nije mislio, nego da ga ubije. Pošto nije ubio Hrista, jer kako je anđeo rekao Josipu, ustani, uzmi mater i dete i mater njegovu i idi u Egipat. Sklanja se Hristos. Od čega? Od jednog Iroda. Ali šta? Neće Bog da uskraćuje i on nas nikada hoćemo zlo da činimo. Jer smo stvoreni po slici i prilici Božijoj. Stvoreni smo po slobodi, braćo i sestre. Taj Irod nije se, kažem, obradovao, i ne samo što se nije obradovao, nego u svome gnjevu, a gnjev je strašna, braćo, bolest duhovna, u svome gnjevu šta je uradio? Poubijao onih 14.000 vitlejemske dece, nevine dece, bezgrešne dece, svete dece, misleći siromah da će i Hrista ubiti. Pazite, i Irod je znao proroštvo da će spasitelj se roditi. Pa kad je se znao što ga se je bojao, kad ovlada čovekom gordost, onda on ispred sebe ne vidi, braće i sestre, što bi rekao naš narod, ni drugoga, a nažalost ne vidi ni Boga. I mi smo kao hrišćani pozvani, braće i sestre, da neprestano i na svakom mestu ispovedamo Hrista i da ga priznamo za svoga spasitelja. Na svakom mestu. Ali gle, današnje evanđelje nam nešto sad reče i suprotno. Sveti apostol Marko nam govori u današnjem apostolu, braćo i sestre, i kaže kako je Hristos zabranio apostolima da nikome ne govore o njemu. A znamo da je rekao, idite i propovedajte evanđelje. I šta je rekao? Svaki koji prizna mene pred ljudima, priznaću ja njega pred Ocem svojim nebeskim. Gle sada, šta ovo sada? Jesu ovi evanđelisti suprotni jedan drugome, braćo? Nisu. Ovdje apostol Marko nam, kao što rekao, govori da je Hristos zabranio apostolima da ne govore o njemu. Zašto? Zato što nije došao još čas Hristo, Isuso. A u crkvi, kako kaže sveti apostol Pavle, ima sve svoje vreme. Ima vreme kad se gradi, kad se razvaljuje, i vreme kad se kuka i kad se peva. I dodaje sveti apostol Pavle, sve je dobro kad biva u svoje vreme. Ali kad čovjek nezasićen, odnosno prezasićen sobom, bolje rečeno, on hoće da ide ispred vremena. On hoće vreme da okrene, umjesto da se okrene on i da ispituje vreme, onako kako kaže evanđelje, ispitujte pisma, ispitujte vreme. I šta kaže? E sad je dan spasenja, sad je vreme spasenja. A to može samo da osjeti čovjek
koji je stalno u crkvi. Ne mislim samo fizički u crkvi, braćo i sestre, ali i to treba. Nego stalno da živi sa crkvom. Dakle, braćo i sestre, kažem, apostol Marko nam kaže da nije bilo još vreme. Zašto? Zato što još nije došao čas Isusov. Što je između vaskrsenja tog glavnog znaka po kome će ljudi prepoznati Isusa kao Sina Božjega, stajala je šta? Golgota. Stajalo je raspeće. Stajalo je stradanje, braće i sestre. Stajala je smrt. I sad zamislite ljude koji su očekivali hiljadama godina dolazak Hristov, sad vide Hrista, umire. Dakle, braćo i sestre, gledajući to sve, onda se možemo zapitati, a i oni se sigurno zapitivali, ko se može održati? Ko se može držati? Apostol Petar se odriče Hrista. Čuli smo u današnjem evanđelju, kad Gospod govori o svome stradanju apostolima, apostol Petar kaže, ne, ti nećeš stradati. Ti si naš Bog, ti si naš spasitelj. Šta mu je rekao Hristos? Ej, apostol u svome rekao, idi od mene, Satan. Braćo i sestre, teška reč da Bog svoje stvorenje, svoga apostola, svoga učenika naziva apostol. Zašto? Zato što je apostol Petar pokleknuo pa je govorio, nećeš ti stradati, a đavo to hoće, to je hteo. Da Hristos ne strada, da Hristos ne vaskrsne, da Hristos ne pobedi smrt, braćo i sestre. I zato ga kaže, idi od mene, Satano, jer ne znaš šta je božansko. Dakle, braćo i sestre, i još Golgota sa svim svojim užasima bit će skoro, kako bih rekao, skoro nesavladiva. Nesavladiva smetnja za pojedine ljude da ostanu u veri da je Isus Sin Boži. Ako učenici sada prokažu Hrista, onda će se mnogi sablaziti. Mnogi će se sablaziti, braćo i sestre, od njega kada budu ga videli kako on strada. Ovamo oni, sad oni govore ko je Hristos, a gdje on sad strada. Pa sećate se onog evanđelja na putu u Emaus. Kad im se Hristos javio, onim putnicima, pa kad pitaju šta ste uznemireni, oni kažu, pa zar ti si jedini stranac u Jerusalimu, zar ne znaš šta se dogodilo? Da ne znaš šta se dogodilo? A on šta im kaže? Pa to je trebalo da bude. Trebalo je da bude, da se ispuni sve što je o njemu pisano. I zato Hristos kaže, ja nisam došao da pokvarim, nego da ispunim, braćo i sestre. Dakle, ono što treba da znamo, da tajnu crkve, tajnu Boga, tajnu rađanja Boga, tajnu smrti i tajnu vaskrsenja, braćo i sestre, ne možemo razumeti bez Duha Svetoga. Ne možemo da razumemo bez Duha Svetoga i sami apostoli koji su, kao što rekao, dugo pratili Gospoda Isusa, postepeno su, kako kaže jedan sveti otac, postepeno su oni, braćo i sestre, dobijali otkrovenja.
pazite, posebno su dobijali otkrovenja, nije im se sve odmah otkrilo. Ne može čovjek vidjeti Boga pa da ostane živ. Bog otkriva svakome od nas po meri vere naše, sebe on otkriva. Kakva nam je vera i kolika nam je vera, toliko će biti i Boga u nama, braćo i sestre. I ne samo Boga, nego svega onoga što je Božije. Znači i vere, i nade, i ljubavi, i milosrđa i tako dalje i tako dalje. A sve nam ovo govori, braćo i sestre, da postepeno treba da, kako bih rekao, prilazimo Hristu. Postepeno. A mi imamo ljude koji bi hteli odmah sa prve stepenice da odu gore na ne znam koji sprat da skoče. Možeš nešto iskočiti, ali ćeš se povrediti. Pa ćeš pasti zato što nisi se usavršio u postepenom prilaženju Gospodu. Dakle, braćo i sestre, zato mi treba postepeno da prilazimo Hristu kroz ostvarenje u nama svetih tajni i svetih vrlina, a pogotovo kroz veru. Jer je rečeno, onaj koji prilazi Bogu treba da veruje da Bog postoji. Da je Bog suda prisutan, da je On sve videći. Ali mi nekako po našoj ljudskoj slabosti, kad hoćemo da učinimo i nešto što ne treba, ja mislim da to Bog nije video. A o kako zavaravanje, braće i sestre. Ama priznaj čoveče da si pogrešio. U priznanju je spasenje, a ne u batrganju, da tako kažem, dokazivanju, suprotno od onoga što si učinio. Dakle, braće i sestre, kroz veru i kroz dobra dela mi treba da prilazimo Hristu, jer se verom Bog useljava u nas. Pa neka bi nam Gospod pomogao. I praznik Božić, koga još uvijek proslavljam i koga ćemo uvijek proslavljati kroz crkvu, braću i sestre, da spoznamo Bog. Da nam se Bog otkrije onoliko koliko možemo da nosi. A ako ponesemo Hrista, On će nam dati snage da ga nosimo. Nećemo se polakomiti kao što, na primjer, počnemo da radimo neki posao pa se razočaramo. Ne mogu ja to uraditi. Jesi pošao put spasenja? Nema ti napravo. Verujući si čovjek, kršten si čovjek. Znači, veruješ u vaskrsenje, veruješ u život večni, veruješ u spasenje i treba zato da radimo na svome spasenju. U tome će nam pomoći i smisao Božića, pa eto i smisao ovih riječi Svetog Apostola i Evanđelista Marka koje smo ovdje danas čuli. Bog vas blagoslovi. Nakon evharistijskog sabranja započeo je radni deo sastanka njegovog preosveštenstva episkopa šumadijskog gospodina Jovana i arhijerejskih namesnika eparhije šumadijske.